Dobro jutro, Boro, tebi i našim gledaocima. Tako kako si najavio ovoga jutra, ovu radnu nedelju počinjemo iz istorijskog arhiva Pirot. Još jedan, da kažemo, interesantan konkurs, a o čemu je konkretno reč, ovoga jutra razgovarat ćemo između ostalog sa direktorkom ove ustanove kulture, Ivanom Kustadinović. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Saradnja istorijskog arhiva i udruženja istoričara Pirot nije prva, ovo je prvi konkurs u ovoj godini. Vi ste slično organizovali prethodne godine, pa recite nam o čemu je reč. Tako je, naša saradnja traje unazad nekoliko godina, vrlo je uspješna i plodonosna, rekla bih. Imali smo sa udruženjem istoričara ovo će biti četvrti zajednički poduhvat ili projekat. Najprije je bio konkurs posvećen učenicima osnovnih i srednjih škola Moj predak u Velikom ratu, zatim nagradni konkurs Moj predak u Drugom svjetskom ratu, zatim zajednički projekat Naučni skup koji je održan u oktobru mjesecu povodom ovih velikih jubileja i godišnjica pod pokroviteljstvom grada i evo sada četvrti zajednički posao, da tako kažem, jer mi smo partneri na istom zadatku, nagradni temat, odnosno nagradni konkurs na temu Moja porodica tokom NATO bombardovanja 1999. godine. Ovi nagradni konkurs smo preduzeli zbog toga što se eto ove godine navršava 20 godina od NATO agresije i mislimo da je to važno da se ne zaboravi i da se zabeleži kao deo prošlosti. Direktorka, hvala, pitaćemo vas kasnije za još jedan projekat. Ovo je, da kažemo, sigurno dobar vid saradnje između arhiva i udruženja istoričara, ali i animiranje učenika da se na neki način bave istorijom. Pored mene je Predrag Vidanović koji predstavlja udruženje istoričara Pirota i sada ćemo čuti najpre dobro jutro. Dobro jutro. I vi nam recite nešto o značaju samog konkursa, koje su to propozicije koje učenici treba da ispune, šta u stvari oni treba da uradi i do kada traje konkurs. Dobro jutro ispred istoričara Pirota. Ovaj konkurs je veoma bitan s obzirom da evo ove godine obeležavamo 20 godina od NATO bombardovanja. To je jedan događaj koji je maltene bez presedana u evropskoj istoriji. Smatramo da naši najmlađi sugrađeni da treba da se upoznaju sa tim događajem s obzirom da su to već generacije koje nisu rođene u tom periodu i koje to mogu samo da čuju od svojih roditelja. Tu je i ta je neka suština za razliku od prethodna dva konkursa koje smo imali za obeležavanje Velikog rata i Drugog svjetskog rata, gdje su naši najmlađi mogli da čuju tuđa iskustva i iskustva nekih svojih predaka koji su učestvovali u tome. Međutim, u ovom konkursu sada imaju priliku da čuju iskustva samih aktera, dakle njihovih roditelja koji su sve to proživjeli i koji su sve to prošli. Zato smatramo da će ovaj konkurs biti veoma inspirativan za njih, s obzirom da će kroz taj izlaganje, ovo će najvjerojatnije biti narativno istraživanje, mogu naravno koristiti i dokumentovano, ali mislim da će više njihovo biti usmjereno na naraciji, tako da mogu u razvoju razgovor sa svojim roditeljima, sa svojim komšijama, da osjete jednu vrstu emocija, dakle koju prethodna dva konkursa nisu mogli da osjete. Dakle, slušat će doživlje od ljudi koji su sve to preživjeli i koji imaju tu jednu posebnu dozu. Prošlo je 20 godina, znači već imamo jedan mali otklon, već imamo jednu distancu gdje možemo malo drugačije o tome da razgovaramo, ali opet su sva sjećanja za taj period veoma živa i mislim da će iz tog razloga njima biti to jako interesantnije i zanimljivije da istražuju. Dakle, konkurs traje do 24. marta, dakle, na sam dan početka bombardovanja i propozicije, dakle, nekih posebnih nismo dali, znači svako ima slobodnu aktivnost, znači da li dokumentovano, da li naracija, da li, bilo je to u pismenoj formi koju će dostaviti ili svojim profesorima, a oni, dakle, ili direktno ovdje u istorijskom arhivu. Da kažemo, ono što njihova motivacija jeste, jesu uvek nagrade i na koji način će biti objedinjeni radovi? Radovi će biti objavljeni u jednom zborniku radova, dakle na kraju kada budemo sve prikupili i nakon toga ćemo organizovati jedan skup, jednu promociju tog zbornika i tom prilikom bit će nagrađivani, dakle onim publikacijama, onim knjigama koje arhiv ima za prvu, drugu i treću nagradu. Hvala.
Eto, čuli ste propozicije, poziv za učenike osnovnih i srednjih škola, otvoren je do 24. marta, a mi se vraćamo opet na još jednu značajnu temu koja je obeležila prošlu godinu, a to je uređivanje Wikimedije koja je obuhvatila putem Ministarstva kulture 6 gradova u Srbiji, među kojima je Pirot, i sigurno je značajan broj dokumenata postavljan, pa direktorka, recite nam koliko je to dokumenata sada dostupno putem interneta široj javnosti? Pa preko ovog projekta Wikimedije, Wikipedije dostupno je 115 članaka, 360 fotografija i 7 naših izdanja, 7 knjiga istorijskog arhiva. Veoma je važno, eto, i na taj način će arhiv biti vidljiviji na internetu. Svi ti dokumenti nalaze se na Wikipediji da je ostavi, tako se zove. Inače, mi smo se odazvali pozivu Wikimedije da učestvujemo u tom projektu. Imali smo kao Wikipedijanca stažistu jednu našu sugrađanku, Milenu Milenković, namjerno i kažem njeno ime, zato što se pokazala kao veoma kreativna, radna i vredna, i naravno ovdje imala odlične uslove za svoje istraživanja, tako da se dogodilo da Pirot bude, eto, neću biti skromna, pohvalit ću se, da Pirot bude najbolji od svih tih gradova i da taj projekat za 2018. godinu bude najbolje uređen baš u našem istorijskom arhivu. Hvala. Eto, toliko iz istorijskog arhiva. Znači, podsjećamo, do 24. marta otvoren je konkurs za učenike osnovnih i srednjih škola, podsjećanje na agresiju Alijanse 99. godine, i svakako, ukoliko vam nešto treba, bilo da potražite na internetu u okviru zvaničnih sajtova ili u samom arhivu, za sve sugrađane uvijek su otvorena vrata.